Vlada Unsko-sanskog kantona je na posljednjoj sjednici usvojila odluku koja će pozitivno uticati na mlade parove koji još nisu riješili stambeno pitanje. Sufinansirat će zakupninu stana. Vlada je usvojila odluku o subvencioniranju dijela zakupnine za mlade za 2024. godinu u periodu od 12 mjeseci. Za ova sredstva rezervirano je 50.000 konvertibilnih maraka, a obzirom da mladi nisu u mogućnosti svi da kupe nekretninu, prinuđeni su da iznajmljuju iste. Sada ide raspisivanje javnog poziva gdje će mladi vidjeti na stranici vlade, na oglasnoj tabli, također u jednim novinama, uslove po kojim se mogu prijaviti kako bi ispoštovali, znači da dobiju ova sredstva. Sredstva mogu očekivati i lokalne zajednice koje se jave na pozive koje će raspisati Ministarstva privrede i građenja. Prihodi koje ostvaruje kanton po osnovu koncesionih naknada bit će dodijeljena gradovima i općinama koje apliciraju sa projektima financiranja izgradnje i sanacije u oblasti javne infrastrukture kao i za uređenje katastra. Riječ je dakle o sredstvima koja će biti na raspolaganju jedinicama lokalne samouprave sa prostora Unsko-sanskog kantona, a planirani iznos od 700.000 konvertibilnih maraka za projekte koje oni sami budu kandidovali. Riječ je o namjenskim sredstvima iz koncesija, samim tim sredstva bi trebala biti upotrebljena za izradu projektne dokumentacije, izradu infrastrukture, putne infrastrukture, mostova, nasipa, za sanaciju šteta koje su nastale eksploatacijom mineralnih sirovina. 450.000 konvertibilnih maraka će biti raspodijeljeno jedinicama lokalne samouprave kako bi poboljšali poslove u oblasti katastra. Prije svega se ovdje odnosi na završetak izlaganja podataka novog primjera i stupanja na snagu katastra nekretnina. Ministarstvo obrazovanja kreće sa procedurom objave javnog poziva za dodjelu sredstava u oblasti kulture, informisanja i projekte koje prijave mladi. Predstavnici Udruženja poslodavaca u Federaciji u saradnji sa Udruženjem poduzetnika Velike Kladuše organizirali su sastanak sa privrednicima sa područja kantona. Bila je tu prilika da podijele svoje iskustva, istaknuti su i problemi sa kojima se susreću privrednici sa područja cijele Federacije. Naročito je naglašena zabrinutost zbog besperspektivnosti procesa kada je u pitanju rješavanje previsokih nameta na rad i liberalizacije tržišta radne snage. Svjesni smo da poslovno okruženje u Federaciji Bosne i Hercegovine nije na posebnoj razini koju privrednici očekuju. Imamo velike ključne probleme koje su definirali i naše upravljačke strukture na početku ove godine. One se odnose prije svega na užasno skupa i veoma opterećujuća fiskalna i parafiskalna opterećenja i na problem nedostatka radne snage. Pored ovih pitanja, ključni problemi koji se javljaju u poslovnom okruženju jesu skupa zdravstvena zaštita, loša evidencija nezaposlenih osoba, jesu problemi u oblasti trgovine, u oblasti fiskalne politike, PDV-a. Poslodavci sa područja Unsko-sanskog kantona upozorili su na alarmantnu situaciju kada je u pitanju odlazak kvalificirane radne snage iz ovog dijela Bosne i Hercegovine i još jednom pozvali na donošenje i provedbu hitnih mjera za zaustavljanje ovih procesa i liberalizaciju tržišta radne snage. Posebni problemi koji se odnose na Unsko-sanski kanton su manjak, ali izgušenost postojećih graničnih prijelaza. Kamioni s teretom na prelazak čekaju satima, što je ogroman gubitak za firme koje nerijetko kasne s isporukom robe, što ih na stranom tržištu čine manje konkurentnim. Viši nivoi vlasti, bez obzira na brojne zahtjeve, nisu dali prijedloge rješenja, a ništa jednostavnije nije ni na nivou lokalnih samouprava. Opet se vraćamo na staro, a to vam je granični prijelazi, pod broj 1, i Ličko Petrovo selo, odnosno naš Izačić, naš Maljevac i nedovoljan broj malograničnih, odnosno graničnih prelaza za prelaz građana. Mi smo sad evo imali situaciju da su građani Velike Kladuše, Cazina i Bužima čekali po 7 sati na ulaz u Bosnu i Hercegovinu za vrijeme Bajrama i po 7 do 8 sati na izlazu. Jedna traka ne može zadovoljiti 10.000 vozila, vi to dobro znate. I mi konstantno pitamo, molimo, tražimo, pišemo, međutim, kao da ne postojimo, kao da smo vanzemaljci. Niko nam ništa još nije pomogao na tu temu. Konkretno kod nas u Velikoj Kladuši mi imamo velikih problema sa dozvolama, sa izdavanjem urbanističkih građevinskih dozvola. Jako puno i prijatelja i investitora se ne usuđuje graditi bez tih dokumenata.
samim tim to osjetimo i mi. I mi bi naravno voljeli da radimo više na domaćem tržištu, što nam je i jednostavnije. Ali evo, situacija je takva, mi se nadamo da će se to popraviti. U svemu je ipak najvažnije donijeti adekvatna zakonska rješenja kako bi se poslodavcima smanjili nameti te oslobodio dio sredstava za povećanje ličnih primanja radnika. To bi sigurno uticalo i na ostanak radnika u Bosni i Hercegovini, smatraju u udruženju. U Bihaćkoj gradskoj upravi održan je radni sastanak na kojem je izvršena prezentacija idejnog projekta brze ceste koja će povezivati Bihać, Cazin i Veliku Kladušu. Ključni je to infrastrukturni projekt koji se nadovezuje na treću razvojnu os, predviđenu za povezivanje prema Karlovcu u Hrvatskoj i Novom Mestu u Sloveniji. Sastanku su prisustvovali predstavnici Autocesta Federacije, kantonalni ministri privrede, građenja i prostornog uređenja, gradonačelnik Bihaća te predstavnici privredne komore Unsko-sanskog kantona. Ovom prilikom je naglašeno da je potreban novi tender za glavni projekat s obzirom na to da prethodni nije prošao. Imamo završen idejni projekat za dionicu Bihać Ćoralići i do kraja ove godine nadamo se da ćemo pristupiti eksproprijaciji na ovom prostoru, to je 18 km. Iz tog razloga smo tražili sastanak sa gradonačelnikom Bihaća kako bismo dogovorili te neke prve korake po pitanju eksproprijacije zemljišta. Istaknuto je da je ovo jedan od krucijalnih projekata za Unsko-sanski kanton. To je zapravo projekat koji se naslanja na projekat treće razvojne osi koji bi trebao dalje ići prema Karlovcu i Novom Mestu. Jer u suštini sama brza cesta od Bihaća do Kladuše za nas ovdje na Unsko-sanskom kantonu neće reći da ne znači ništa. Dakle, povezale bi tri veća grada na području samog Unsko-sanskog kantona, ali ukoliko ona dalje ne ide prema Evropskoj uniji, ukoliko ona dalje ne ide prema centru države, ona nema smisla. I to je također neka procedura koja će potrajati, siguran sam, još nekoliko mjeseci u najboljem slučaju, a ukoliko budemo loše sreće, a znamo svi da Zakon o javnim nabavkama nažalost je takav kakav je, ta procedura bi mogla potrajati nešto duže. Ono što ohrabruje jeste da već na osnovu idejnog projekta možemo pokrenuti postupak eksproprijacije, jer je postupak eksproprijacije zapravo jedan od preduslova da se uopšte možemo, da se može početi sa izgradnjom, i to je nešto što predstoji u drugom dijelu ove godine. Konkretno smo napravili poteze koji trebaju biti učinjeni nakon što se završi postupak nabavke, odnosno izabiranja glavnog projekta za ovu cestu. Prvu dionicu koja ide od Bihaća do Cazina, odnosno Ćorlića, kružnog toka Rajak. Sama izgradnja brze ceste na dionici Bihać, Cazin, Velika Kladuša, granica Hrvatske predstavlja osnov za budući rast, razvoj, održivi razvoj privrede na ovom prostoru. Mi ćemo kao Ministarstvo privrede iskoristiti priliku da na predstojećem sajmu EkoBIS, koji se održava početkom septembra, ovu priču nastavimo. U okviru aktivne politike zapošljavanja, Federalni zavod za zapošljavanje realizira program Druga prilika samozapošljavanje 2024, vrijedan oko 6 miliona maraka. Cilj programa je poticanje najmanje 700 osoba sa evidencije nezaposlenih u federaciji na samozapošljavanje, te zapošljavanje drugih osoba kroz pokretanje samostalne djelatnosti ili privrednog društva. Programom koji realiziraju kantonalne službe za zapošljavanje u Unsko-sanskom kantonu dodijeljeno je 610.000 maraka. Imali smo puno više prijava nego što imamo sredstava. Za sada je odobreno 70 prijava i mi se nadamo da ćemo u trećem kvartalu 2024. godine dobiti dodatna sredstva. Nadamo se da će biti uspješna i ova 2024. odnosno da će Federalni zavod imati sredstava da nam dodatno odobri. Programom je u 2023. godini u Unsko-sanskom kantonu zaposleno 214 osoba s evidencije nezaposlenih.